Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite novo izdanje, tačnije prvo ponedeljno izdanje Hronike okruga na dlanu. Danas popodne osveženje, nekako imali smo prijatan vikend za nama što se tiče temperature vremena, izbjegli smo kišu, ali narednih dana, kažu meteorolozi, očekuje nas, da kažemo, i toplo i nestabilno vreme, ali nadam se da to neće uticati na raspoloženje i nadam se da ćete narednih 30-ak, možda i više minuta provesti uz regionalnu televiziju Pirot kako biste bili dobro informisani. Naravno, i danas pričamo o onim aktuelnim temama, tu su sve one važne servisne informacije, između ostalog govorit ćemo i o centralnom registru stanovništva i praktično šta je ono što svima nama lično donosi, šta je ono što nam omogućava registar građana. Ono što je važno da znate da je u Pirotu u ovom trenutku na raspolaganju Sinopharm vakcina i Pfizerova vakcina. To su posljednji podaci koje dobijemo iz tima za vakcinaciju gradske uprave Pirot. Čućete više detalje o tome kako se prijaviti ukoliko želite da se vakcinišete, a niste to uradili do sada. Između ostalog govorimo i o nastavku uređenja tvrđave, ozbiljni i ambiciozni planovi gradske uprave za naredni period. Tu su i nove vesti koje su vezane za školstvo. Pričamo i o mlekarskoj školi, o uspehu na takmičenju, još neke informacije iz muzičke škole. Između ostalog, naravno, govorimo o sportu. Centralna tema jeste uspeh Saške Sokolov na evropskom prvenstvu u paraatletici. Kolega Borivoje Petrović, čuo se sa njom tokom dana i u telefonskoj izjavi, podelila je sa nama, naravno i sa vama, svoje impresije sa ovog značajnog takmičenja sa kog se vraća sa 3 osvojene medalje. Naravno, mnogo razloga, kao što rekoh, da ostanete uz nas u narednih 30-ak i više minuta, a počinjemo vestima dana. Nastavlja se uređenje tvrđave Momčilov grad. Medalje za mlekarsku školu na međunarodnom takmičenju u Novom Sadu. 3 medalje za Sašku Sokolov na evropskom prvenstvu u paraatletici. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Na samom početku ovog bloka još jedno podsjećanje da naredi Ministarstvo financija će tokom ove godine organizovati okrugle stolove i praktične obuke za korisnike sistema e-faktura u Srbiji. Uvođenjem elektronskih faktura preduzećima u Srbiji će biti omogućene milionske uštede na administrativnim i operativnim troškovima, a razmjena ovakvih dokumenata biće besplatna preko centralizovanog informacionog sistema. Za državu će uvođenje ove usluge značiti efikasniju kontrolu i naplatu poreza, a to pokazuju iskustva evropskih zemalja. A da li znate šta je to centralni registar stanovništva? Ono što mnogi ne znaju je da se to negde svih nas lično tiče, pogotovo registar građana. To je jedan od 4 osnovna registra na kojima se zasniva razvoj savremene elektronske uprave. Svi lični podaci građana sada se nalaze na jednom mestu i omogućavaju brže i efikasnije obavljanje poslova u kontaktu sa državnom administracijom. Evo više detalja. Provera validnosti ličnih podataka, poreskih obaveza, evidencija socijalnih osiguranja, podaci iz Ministarstva unutrašnjih poslova, podaci iz Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, katastra ili lokalne administracije, sve je na jednom mestu. Centralni registar stanovništva objedinio je 13 različitih baza podataka, 5 različitih institucija, kaže direktor Kancelarije za informacijne tehnologije Mihajlo Jovanović. Dok nije postojao centralni registar stanovništva, te podatke građana smo nalazili, dakle, u 5 različitih institucija. Sada su ti podaci svi na jednom mestu, što je neverovatno bitno i za same građane, ali i za razvoj savremene elektronske uprave. U ovom trenutku građanima je omogućeno da vide svoje podatke
u centralnom registru stanovništva preko portala elektronske uprave i čak da signaliziraju ukoliko vide da neki od tih podataka nije kako valja. Nadležna ministarka Marija Obradović registar vidi kao alat kojim će državna uprava građanima omogućiti brže, efikasnije i jeftinije izvršenje brojnih administrativnih procedura. Prvi put u Srbiji građani neće imati potrebu da gube svoje vreme, svoj novac, prikupljajući različite potvrde i dokumenta nadležnih organa, već će državni službenici javne uprave to raditi za njih jednostavnim uvidom u ovaj savremeni informacioni sistem. Prilikom razvoja centralnog registra mi smo primijenili najmodernije tehnologije zaštite podataka od bilo kakve vrste zloupotrebe i neovlaštenog pristupa. Smatram da je ovaj veliki korak jedna od najvažnijih karika u sve boljem funkcionisanju čitavog državnog aparata. Da biste pristupili registru, neophodno je da se na bezbedan način prijavite preko portala e-uprave. To znači da može da pristupi portalu ili sa kvalifikovanim elektronskim sertifikatom ili sa mobilnim telefonom, dakle da potvrdi svoj identitet sa mobilnim telefonom, jer je to samo, su to jedino bezbedni načini pristupa centralnom registru stanovništva. Tada ćemo se pojaviti opcija pregleda ovih podataka i građani na jednostavan način pristupaju svim ovim podacima iz 13 različitih registara. Ali mnogo je bitnije da tim podacima sad polako kreću da pristupaju i državne institucije, tako da uvijek imaju ažurne podatke o građanima, što će nam omogućiti razvoj naprednih usluga elektronske uprave. Pravi primjer za to je skoro donet zakon o socijalnoj karti, koji će se u potpunosti osloniti na centralni registar stanovništva, gdje ćemo po prvi put u tom segmentu socijalne zaštite imati sve podatke o svim davanjima i imat ćemo mnogo pravedniji sistem socijalnih davanja. Svi podaci centralnog registra stanovništva se čuvaju u državnom data centru po svim tehničkim i bezbednosnim standardima, tako da građani ne moraju da brinu za bezbednost i sigurnost svojih podataka, kažu nadležni. Registar je deo celokupnog procesa reforme javne uprave koja se u Srbiji sprovodi uz podršku Evropske unije. Naredne minute hronike posvećujemo vakcinaciji koja je u ovom trenutku najefikasnije sredstvo u borbi protiv koronavirusa. Prema podacima Zavoda od početka vakcinacije u Pirotskom okrugu do 6. juna vakcinisana su 32.662 lica, od kojih su 26.352 osobe primile obe doze vakcine. Najviše vakcinisanih je u Pirotu, to u procentima iznosi 47,6%. Ekipe doma zdravlja na punktu za masovnu vakcinaciju na zatvorenom bazenu obavljaju imunizaciju po već zakazanim terminima preko e-uprave, a omogućena je i vakcinacija bez prethodnog zakazivanja. Ove nedelje ljudi mogu da se vakcinišu prvom dozom kineske vakcine tokom cele nedelje od 8 do 19 časova. Takođe je za ljude koji su zainteresovani omogućeno da prime i prvu dozu Pfizerove vakcine, s tim što moraju unapred da zakažu svoj termin u službenim prostorijama fudbalskog kluba Radnički, koji je vakcinalni punkt, i ono će im biti omogućena sutradan vakcinacije prvom dozom Pfizerove vakcine. Konkretno danas su stigle i prve doze Sputnik vakcine po unapred zakazanim terminima ljudi koji su se prijavili preko EU uprave. Malo čas ste čuli podatak da je na teritoriji Pirotskog okruga najveći broj vakcinisanih upravo u Pirotu, a u okrugu je zaključno sa jučerašnjim danom dato ukupno 58.888 doza vakcine. Obuhvat vakcinacijom je 45,3, a sa dve doze vakcinisano je 35% građana.
To su naravno i novi podaci iz Zavoda za javno zdravlje. Na dnevnom nivou na teritoriji okruga registruje se posljednjih dana jednocifren broj, ali počet ćemo prvo podacima na nivou Srbije. U posljednje 24 sata testirano je 8552 osobe, 162 su potvrđene na koronavirus. Nažalost, bitku sa COVID infekcijom izgubilo je 7 osoba. 518 ljudi je u ovom trenutku hospitalizovano i leči se sa i od COVID-a. 28 osoba je na respiratorima, a tu su i ostali podaci koliki je procenat smrtnosti, koliko je, nažalost, preminulo osoba od početka epidemije, koliko je testiranih, a koliko osoba je potvrđeno prisustvo koronavirusa od početka epidemije u našoj zemlji. Naravno, dodat ćemo podatke iz Zavoda za javno zdravlje. Smanjuje se broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja. Jednocifren broj je u pitanju. Prema posljednjim podacima Zavoda, kod jedne osobe potvrđeno je prisustvo COVID-19 u posljednja 24 sata. Danas je na analizu poslato je 16 uzoraka. Između ostalog, smanjuje se i broj obavljenih pregleda u COVID ambulanti Doma zdravlja. Tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 27 pregleda, od kojih je 14 prvih i 13 kontrolnih. U opštoj bolnici trenutno se leči od COVID-a i sa COVID-om 9 bolesnika, najviše iz Pirota 6 i po jedna osoba iz ostale tri opštine okruga, ali epidemiolozi i dalje procenjuju situaciju kao nesigurnu. Ono što treba znati je da i Zavod za transfuziju krvi iz Niša i Crveni krst Pirot i sutra organizuju akciju dobrovoljnog davanja krvi, znači svakog drugog utorka. Lokacija se ne menja, u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2 od 9 do 15 sati. I ono što stalno napominju oni koji nas obaveštavaju kada su akcije, da se tokom trajanja akcije poštuju sve neophodne mere u cilju sprečavanja širenja virusa COVID-19. U toku je akcija regionalne deponije Pirot pod nazivom Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta. Ona već traje, počela je u stvari negde krajem aprila, a posle prikupljenja otpada u naselju Tanasko Rajić, ova ekološka kampanja nastavlja se u naselju Senjak. U ovom naselju, ali i ulicama u užem centru grada, akcija je danas, sutra i preko sutra. Biće podeljeni flajeri sa obaveštenjima u kojim ulicama i kog dana će biti prikupljen otpad. Inače, kampanja Očisti svoj dom, izbaci sve što ti smeta, kao što sam napomenula, počela je krajem aprila. Organizuje regionalna deponija Pirot u saradnji sa gradskom upravom, javnim preduzećem Komunalac i reciklažnim ekocentrom Amala. Prikupljene su za sada velike količine različitog otpada iz domaćinstva i ovoj kampanji grad je podeljen na desetak zona. U stvari, ovo je prilika da svi mi izbacimo sve ono što nam nije potrebno i da sve to skladišti na adekvatan način. 15. aprila je zvanično završena grejna sezona, a javno preduzeće Gradska toplana koristi period između dve grejne sezone da obavi redovan remont postrojenja i naravno remont podstanica. Remont se odvija u nekoliko faza, u toku je prva faza remonta u energani Senjaka, paralelno se radi i čišćenje filtera u 100 podstanica. U drugoj fazi remonta biće zamenjeni delovi u podstanicama, biće otklonjeni kvarovi na kritičnim tačkama, kaže direktor toplane Bratislav Ćirić i ističe da tokom letnjih meseci se radi i zamena dotrajalih toplovoda. Potpuno će biti zamenjen toplovod od ulice Branka Radičevića do škole Vukaradžić, kaže Ćirić, dodajući da će radovi biti i na toplovodu u ulici Danila Kiša i uglu Slavonske ulice. U toku su pregovori sa srednjom stručnom školom da se i ona priključi na sistem daljinskog grejanja. Prilazak na komprimovani gaz doprineo je stabilnom poslovanju toplane. Da se koristi mazut, cena grejanja bi bila veća, ističe Ćirić. I ove godine Gradska toplana organizuje akciju besplatnog priključenja na sistem daljinskog grejanja, a novi korisnici se oslobađaju svih taksi ukoliko se odluče da svoje domove priključe na ovaj sistem. U nastavku hronike govorimo o nastavku uređenja tvrđave Momčilov grad. Tokom leta očekuje se da sadržajima budu opremljene crkvica i istočna kula, a druga faza obuhvata uređenje preostale tri kule i nabavku telekomunikacione opreme, a ona bi trebala da se realizuje već naredne godine.
Posle tri neuspele javne nabavke za nastavak uređenja tvrđave Momčilov grad, na poslednji poziv javila su se dva ponuđača. Očekuje se donošenje odluke o odabiru izvođača radova, a ugovor sa onim koji bude izabran trebalo bi da bude potpisan za 10 do 15 dana. U ovoj fazi biće uređene crkvica i istočna kula. Očekuje se da se izabran izvođač radova uvede u posao početkom jula meseca. I to je prva faza na uređenju sadržaja u samoj tvrđavi. U prvoj fazi, znači, imamo prema laboratu izložbenih postavka uređenje sadržaja u dve kule, osvetljenje u obe kule, stolariju i nabavku multimedijalnih sadržaja, a također i razvod elektro instalacije kroz ceo objekat i do svih kula i razvod telekomunikacijonih vodova bez opreme. Ovi radovi vredni su 10 miliona dinara. Polovinu finansira Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija, a iz budžeta grada izdvojeno je 5 miliona i 100 hiljada dinara. U crkvici će se nalaziti suvenirnica i stalna izložbena postavka pod nazivom Pirot kroz vekove, dok će u istočnoj kuli biti izložbena postavka gradovi i srednjevekovne tvrđave Srbije. Radovi u drugoj fazi trebalo bi da budu završeni naredne godine, a podrazumevaju uređenje ostale tri kule. Prema projektu njihova vrednost je oko 15 milijuna dinara. Za realizaciju grad će ponovo tražiti finansijsku podršku ministarstva. Očekujemo da dobijemo od njih sredstva za izvođenje druge faze radova, a koje će obuhvatati nabavku telekomunikacijne opreme i prema elaboratu izloženih postavki, uređenje i ostalih kula. Predviđene su dve stalne postavke u zapadnoj i jugozapadnoj kuli i donžon kuli. Donžon kula biće kula namenjena deci i taj sadržaj biće prilagođen deci. U jugozapadnoj kuli je planirana promenjiva postavka, a u zapadnoj kuli je planirana postavka stalna koja će prezentovati Pirotsku tvrđavu kroz vekove. Raspisana je javna nabavka za odabir nadzornih organa koji će kontrolisati izvođenje radova u prvoj fazi, odnosno koji će nadzirati obavljanje konzervatorskih radova i postavljanje elektro- i telekomunikacione mreže. Da, o ovoj temi ćemo tek govoriti, a naredne minute posvećujemo uspesima naših đaka. Naime, Mlekarskoj školi Pirot dodeljene su dve velike zlatne i dve zlatne medalje na takmičenju u kvalitetu prehrambenih proizvoda u Novom Sadu. Inače, u novoj školskoj godini ova škola upisuje đake u tri odeljenja. U jednom će učenici nastavu pohađati po dualnom modelu. O ovoj temi za televiziju Pirot prepodnevno govorio je direktor škole Nenad Đurđević, a s njim je razgovarala koleginica Marija Savić. Mi se nalazimo u Mlekarskoj školi, a Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obren Prejić u novoj školskoj godini prema planu upisa moći će da formira tri odeljenja. Jednom odeljenju učenici će se školovati po dualnom modelu. A ono što je novo iz ove škole, to je informacija da je ova škola dobila dve velike i dve zlatne medalje na takmičenju u kvalitetu proizvoda koji je održano u Novom Sadu i to je uvertira pred veliko takmičenje u ovom gradu i o svemu tomu narednim minutima razgovaram sa direktorom škole Nenadom Đorđevićem. Dobro jutro. Dobro jutro. Čestitamo pre svega na nagradi, dakle dve velike i dve zlatne medalje za proizvode Mlekarske škole i još jednom se pokazalo da oni i tekako vrede i da su i ocenjeni. Upravo kao što ste rekli, ovo je samo jedan nastavak održavanja tradicije i kvaliteta, vrhunskog kvaliteta naših proizvoda koji dolaze ne samo iz naše škole, nego iz cijelog našeg kraja. A podsjećamo, za dobar vrhunski proizvod potrebna je i vrhunska sirovina. Mi to ovdje imamo, mi to maksimalno koristimo i iz godine u godinu se potvrđuje. Ove godine, kao uvertira na Novosadskom sajmu, koji je u zavisnosti od epidemiološke slike koja bude bila u septembru mesecu, od 18. do 24. će se održati u Novom Sadu, kad će biti i uručene zvanično ove nagrade. Znači, održano je takmičenje u kvalitetu prehrambenih proizvoda, znači proizvodi iz cele Srbije, celog regiona, iz celog sveta, bilo je preko 200 proizvoda u konkurenciji. Mlekarska škola je učestvovala sa 4 proizvoda. To su pirotski kravlji kačkavalj sa oznakom geografskog porekla, pirotski kačkavalj mešanac, beli sir od kozijeg mleka i beli sir od ovčijeg mleka.
Dva od ova četiri proizvoda su dobila velike zlatne medalje. Ukratko samo da objasnim, svi ovi proizvodi se rangiraju na skali od 90 do 100 poena. Proizvodi koji imaju 95 do 100 poena dobijaju veliku zlatnu medalju, a proizvodi koji imaju od 90 do 95 poena dobijaju zlatne medalje. Naš pirotski kačkavalj od kravljeg mleka sa oznakom geografskog porekla dobio maksimalnih 100 bodova, tako da na njega možemo biti posebno ponosni. Beli sir od kozijeg mleka je takođe dobio veliku zlatnu medalju sa 96 bodova, dok su ova druga dva proizvoda takođe visoko rangirana sa zlatnom medaljom. Kao što rekoh, prema planu upisa moći ćete da formirate tri odeljenja i u ovoj školi se obrazuju pekari, mesari, proizvođači mleka, operateri u prehrambenoj industriji i školova za njih traje tri godine i ovi obrazovni profili predviđeni su planom upisa, ali imate jedno novo staro odeljenje, ovog puta po dualnom modelu, iako se nastava u ovoj školi već odvija po nekakvom kombinovanom već modelu, s obzirom na to da ima mnogo praktične nastave, ovog puta prehrambeni tehničar po dualnom modelu. Šta je novo? Vi ste već sve rekli, ono što sve, ajde, naravno da nije sve, ali mlekarska škola se može podičiti svojim načinom nastave, svojim proizvodnim resursima, kadrovskim resursima, koji se ponovo dokazuju iz godine u godinu. Ove godine novina je da ćemo u to uključiti i veći broj socijalnih partnera koji će raditi po dualnom modelu. O dualnom modelu zaista priča se kao, da kažemo, modelu obrazovanja budućnosti. Mada mi već i radimo po tom modelu, s obzirom da imamo 18 socijalnih partnera za ovu godinu, gde su naši đaci radili praktičnu nastavu, ali dualni model, ajde da kažemo, đaci sad imate priliku i da zarade. Ono što su konkretno za ciljna grupa u Pirotu, to su dve poslastičare i jedna pekara, gde će naši učenici moći da rade, zarade i da se dokažu svoje znanje, pored naravno znanja koje će dobiti teoretskih nastava kroz vežbi, kroz praksu u školi, oni će imati priliku da rade i, kažem, i zarade u tim kompanijama, našim socijalnim partnerima. Nadamo se da će upis preteći u najboljem roku, da ćemo upisati i formirati ova tri odeljenja, gotovo sam i siguran u to. Naravno, preporučujem svim učenicima, s obzirom da dualno obrazovanje ne znači kraj obrazovanja, već samo otvara nove mogućnosti, koje se tiču bolje mogućnosti i zapošljavanja, jer će učenik biti, da kažemo, odmah povezan sa tim socijalnim partnerom gde će raditi, tako da će partner imati uvid u njegove kvalitete i da li će ga zaposliti ili ne. Sigurni smo da hoćemo da raditi sa vrednoj djeci, ali ovo nije kraj. Oni nakon završetka školovanja mogu upisati i visoke škole kao i fakultete. Koliko učenika? Dualno, uopšte obrazovanje ne sputava te učenike da se tu završava, da je to kraj njihovog školovanja. Koliko učenika upisujete? Kakve su kvote za upis? Kvote za upis su 30 učenika, od čega će 7 ići po dualnom modelu i 23 po klasičnom modelu prehrambenog tehničara. Se tiče ostalih obrazovnih profila, pekar će ići u kombinaciji sa operaterom, 15 pekara i 15 operatera, kao i 15 prerađivača mleka i 15 mesara. Zaista široki dijapazon, široki asortiman obrazovnih profila koje ima ponuditi, koji su uvek interesantni i koji naravno uvek nalaze prođu ne samo na tržištu rada u našem kraju, već i širom cele Srbije. Ova škola ima i dom učenika, u njemu nisu samo učenici koji pohađaju mlekarsku školu, već i svi oni koji pohađaju školu u Pirotu, a kojima je potreban takav smeštaj, i to je ono što je prednost. Upravo tako, znači ono što nudimo to je i za učenike koji su, s obzirom da smo jedina prehrambena škola u jugoistočnom delu Srbije, zaista veliki broj učenika dolazi iz Knjaževca, ne samo iz ovih delova, iz Knjaževca, iz Niša, iz Vlasotince, imamo dete iz Bačkog Petrovca, dece iz Požege, Petrovca na Mlavi, iz cele Srbije dolaze za obrazovni profil, kažemo, prerađivač mleka, a pored toga, pored ovih, tu su i ostali profili koji ne može ponuditi jugoistočna Srbija, s obzirom da, kažem, mi smo jedina škola u ovom delu. Tu su i mesari, pekari, ali naravno i ostali obrazovni profili koji se nalaze u ponudi pirotskih škola. Učenici ovih škola mogu stanovati kod nas u domu po zaista povoljnim cenama koja se kreću oko 5000 dinara. Da se osvrnemo na školsku godinu koja se završava, nastava se odvijela i online i delom u školi, bilo je veoma teško da se organizuje praktična nastava na daljinu, gotovo i nemoguće. Kako se sve odvijelo, jeste li zadovoljni?
Na kraju krajeva možemo biti zadovoljni. Učenici su zaista jedva čekali povratak u školske klupe. Ono što smo primetili to je da održali su nivo interesovanja za praktičnu nastavu, praktične obuke i praktičnih veština. Znači, učenici su stvarno u improvizovanim uslovima kod svoje kuće trudili se da vežbaju i da ostanu u formi, da kažemo, i da spremno čekaju završne ispite koji će ove nedelje biti realizovani. Kod završne maturske ispite, da, kod učenika koji trećeg i četvrtog razreda. Održali ste i proizvodnju u radionici, uprko svim poteškoćama, problemima, uspeli ste dogovoriti na potrebe tržišta. Naravno, mislim da su i ove zlatne medalje nagrade našeg truda koji smo uložili i celokupnog angažovanja svih nas, počev od radnika u radionici, vaspitača, nastavnika, do svih struktura u školi. Dobili ste vrednu donaciju Evropske unije u toku minule školske godine, sada kažemo minule jer se već završava, to je oprema za laboratoriju i za radionicu, eto i to da pomenem. Oprema za radionicu još nije dobila proizvodnu dozvolu, u toku je proces, ali siguran sam od početka septembra će učenici koji se budu našli u školskim klupama imati priliku da obogaćuju svoje praktične znanje i veštine na ovim uređajima. Hvala mnogo na ovom razgovoru. Hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste, Mlekarska škola upisuje učenike u tri obrazovna profila i dobili su priznanje za kvalitet i za predan rad i na još jednom sajmu u Novom Sadu. Da, bile su ovo najnovije informacije iz Mlekarske škole. Sve škole na teritoriji Pirotskog okruga, naravno na teritoriji Srbije, pripremaju se da prime novu generaciju đaka. A što se tiče predškolske ustanove Čikajova Zmaj, ona ima za cilj da podrži porodicu u ostvarivanju njene vitalne funkcije, to jest vaspitne funkcije u sklopu projekta Predškolska online zajednica. Učenje učimo i menjamo praksu. CIP centar je izradio brošure za porodicu koje mogu da doprinesu ostvarivanju različitih vrsta podrške deci i porodici. Ove brošure su o različitim temama, sadrže ideje za roditelje i predloge zajedničkih aktivnosti sa decom. Objavljene su i na sajtu Pirotske predškolske ustanove. Iz vrtića navode da im je dragocena povratna informacija od roditelja koliko su ovi sadržaj bili korisni. A u toku je i prijavljivanje za upis učenika u osnovnu muzičku školu dr. Dragutin Gostuški na sve četiri odseka za violinu, klavir, gitaru i harmoniku. Prijavljivanje je putem sajta ili u prostorijama škole do 10. juna. Potom će biti organizovano polaganje prijemnog ispita. Lepe vesti stižu danas, a vezane su za takođe sviranje za violinu. 11-godišnja Teja Igić-Obradović u roku od samo 7 dana osvojila je dve druge nagrade na dva međunarodna takmičenja violinista. Međunarodno takmičenje gudača Stevan Mokranjac održano je 22. maja u Negotinu, gde je ova devojčica svirala Vivaldijev koncert, osvojila je drugo mesto sa 87 bodova, a kao jedini predstavnik Pirota učestvovala je i na 11. međunarodnom festivalu Muzičko proleće, koje je održano u Smederevu. U kategoriji B sa 86 bodova osvojila je još jednu drugu nagradu. Nekako u ovo vreme intenzivnije dobijemo obaveštenje iz preduzeća Sanitem iz Niša, jer su u toku tretmani suzbijanja komaraca na području našeg grada. Već naredno je 10. juna prvi tretman suzbijanja odraslih formi komaraca na području Pirota. Tretman je na lokacijama pored reka, gradskog kupališta, na zelenim površinama i na trgovima u gradu. Da bi se izbjegle neželjene posljedice, pozivaju se građani da u vreme tretmana ne borave na ovim lokacijama, niti da izvode kućne ljubimce, a pčelari se obaveštavaju da preduzmu mere zaštite pčelinjih društava. To je već uobičajeno obaveštenje, već svi znamo gde će ekipe biti na terenu. One su tamo od ranih jutarnjih sati, a u slučaju nepovoljnih vremenskih prilika tretman se odlaže za prvi naredni dan kada vreme dozvoli. Inače, ekipe su već rano iz jutra kada gotovo i nema šetača na terenu.
Kreće sportski blok i tu naravno pričamo o velikom uspehu Saške Sokolov, centralna tema u posljednje dva dana. U prethodnih nekoliko dana paraolimpijka Saška Sokolov sve nas je učinila ponosnim fenomenalnim rezultatima koje je ostvarila na Evropskom prvenstvu za paraatletičare u Bihoću u Poljskoj. Podsjećamo, dvostruka je šampionka Evrope u trčanju na 100 i 200 metara i vice šampionka u bacanju koplja. I evo šta je posle ovog takmičenja u telefonskoj izjavi rekla za našu televiziju. Kakav je osjećaj biti na krovu Evrope, dvostruki šampion i vice šampion Evrope u paraatletici? Hvala pre svega na čestitkama, iskreno mi je zadovoljstvo i što sam obradovala Piroćance, Srbiju, što sam ih učinila ponosnim, a i dalje nisam svesna svog uspeha, niti da nosim duplu krunu šampiona Evrope na 100 i na 200 metara. Tri discipline, prvi put na 200 metara, u sve tri discipline si popravila lične rekorde, nešto zaista nestvarno. Upravo tako, niko nije očekivao ove rezultate, nismo znali ni da imamo kvalifikacione grupe za 100 i za 200 metara, to je bilo iznenađenje, ali smo imali dogovor da trke trčim srcem, jednostavno staza me je nosila, staza mi je odgovarala, tako da se trud i rad koji sam uložila u sebi ipak isplatio. Mi smo naravno veličali tebe da se ne ogrešimo, da pomenemo i ljude u stručnom štabu ko ti je pomagao. Glavni trener je bio Bojan Ilić, on je i dalje moj trener, tu je bio moj vernik Danilo Gojković, ceo paraolimpijski komitet koji nam je sve omogućio da imamo odlične uslove za rad za evropsko prvenstvo. Posebno je, rekao bih, vredan ovaj rezultat posljednjeg dana, je li bilo umora, ujutro bacanje koplja, za 4 metra si popravila rezultat iz Rija i onda popodne 18 sati ona trka na 100 metara, fenomenalna završnica. Iskreno, umor nisam osjetila, ipak adrenalin, euforija je učinila svoje, nosilo me iz trke u trku, opet finale bacanja koplja, posle toga finale na 100 metara. Jednostavno to treba doživjeti, nije lako ići tri discipline u opet kvalifikacije, finale, još jedno finale, nije lako izdržati, ali jednostavno sva ta euforija, rad, trud i adrenalin učinili su da ispadne najbolje mogućem redu. Tokio, neki čak traže da se ponovo odlože olimpijske igre, odmah posle njih su i paraolimpijske, ne verujemo da će se to dogoditi. Ovi rezultati daju nam za pravo da se nadamo da ćeš i na tom takmičenju biti prava. Pretpostavljam da za sada nemaš nikakve informacije, ali da nastavljate da radite. Upravo tako, ja se iskreno nadam da će se Tokio ove godine održati. Nema razloga da se odloži po mom nekom mišljenju, ali zvaničan spisak učesnika i svega ostalog još nije ništa zvanično. Mi se naravno spremamo što najbolje možemo da opet postignemo tamo bolje rezultate i ako Bog da se vidimo u sve tri discipline. Ali opet kažem, zvaničan spisak učesnika još nije objavljen, tako da čekamo. Zaigralo nam je srce kada si bila s onom zastavom Srbije, kada se osvajaju medalje za svoju zemlju. Slažem se, ipak mislim da ništa lepše nema nego kada se ogrnete zastavom svoje zemlje, kada se sluša himna i kada jednostavno to treba doživjeti, himna koja budi sva moguća osjećanja, sreću, radost, ushićenje. To je nešto najlepše što svaki sportista može da sebi poželi, da bude na tronu Evrope. Još jednom sve čestitke Saški na ostvarenom rezultatu, a kompletan razgovor sa njom možete vidjeti večeras u novom izdanju emisije Sportsko srce. Mi govorimo u nastavku o rukometašicama, one su se posebno radovale ovom uspehu jer je Saška Sokolov i njihova bivša saigračica. U prvoj utakmici finala doigravanje za plasman u Superbije ligu rukometašice Pirota savladale su u Beloj Palanci Remisijanu sa 30-28, a revanš susret se igra u našem gradu već u sredu od 18 sati. Rukometašice Pirota stigle su na domak povratka u Super B ligu, pošto su u prvoj utakmici finalnog doigravanja savladali u Beloj Palanci ekipu Remisijane sa 30-28. Utakmica je obilovala preokretima. Pirot je do sredine prvog poluvremena bio u vođstvu 1-0, 3-1, 5-4, 7-6. Potom je usledila mini serija Palančanki 3-0 i do odlaska na odmar domaći tim je bio u vođstvu na poluvremenu 14-12. Kada je na samom startu drugog poluvremena Miljana Đorđević povisila na 15-12,
11-12 činilo se da će izabrani Cinina Tošić biti na mukama. Međutim, kada je bilo najvažnije, pirotske gracije ponovo su potvrdile svoj kvalitet i serijom od 7-0 stigle do vođstva od 19-15. Ipak otpore Misijane nisu slomile. Domaći tim se vraća u igru i u 53. minutu golom Jovane Živković stiže do izjednačenja 23-23, a onda i preko Ilićeve u novo vođstvo. Na svu sreću to nije pokolebalo pirotske rukometašice. Još jednom su se podigle iz pepela, zaigrale u svom stilu. Simona Tančić, Jelena Stojanović i Anita Drinić postigle su po dva gola u tom periodu igre i na kraju naš tim sasvim zasluženo pobedio 30-28. Simona Tančić je bila najbolja u našem timu, postigla 11 golova, Jelena Stojanović 7, Anita Drinić i Ivana Ćirić po 4. Ivana Savić je komandovala igrom u odbrani, a za igračicu utakmice proglašen je naš golman Ana Tolić. Dobro smo odigrali danas, ja sam prezadovoljna da smo mi na poluvremenu gubile, a u prvi 10 minuta sve to prestigli, povele se 4 gola razlike. Ovo čestitala bih i igračicama Bele Palanke na fer i korektnoj igri, a mojim i igračicama bi poželjala da se što bolje spremimo za sredu i da ih dobijemo u Pirotu i da igramo tu super beligu koju dugo iščekujemo. Da, pre svega mogu da kažem, i u prvenstvu je bilo i u prvom i u drugom delu neizvesno sa njima. Borile smo se od samog početka, što se vidi po rezultatu koji je vagao iz minuta u minut, ali na kraju ipak smo smogle snage da pokažemo ono što znamo i da rezultat donesemo pri kraju našu korist. U domaćem timu najbolje je bila Miljana Đorđević, bivša igračica Pirota, postigla je 10 golova. Jeste bio derbi, pravi derbi. Pirotski okrug može da se ponosi sa ovakve dve ekipe. Vlasi treba da imaju sluha za tako nešto, da se ovako u ovom okrugu igra ovako dobar rukomet na ovako visokom nivou i da ovako dve ekipe pretenduju egal da uđu u viši rang, odnosno u Super B ligu. Hvala na lepim rečima. Nadam se da ćemo odgovoriti isto ovako, možda i bolje, nadam se, jer delovalo je na trenutke da imamo snage i za tako nešto. U ekipi Remisijane treba istaći i Tamaru Stevanović i sjajnog golmana Anu Ignjatović Stojanović. Evo kako su utakmicu ocenili treneri dva tima. Time outu sam rekao da se moja ekipa uplašila od pobede i dalje stojim iza toga. I pretpostavljam da je to tako i tako je, znači mogu da pričam do ujutru o tome. Posle smo otišli, čini mi se, na -4, vratili se opet, ponovo pogrešili tu na par puta neke tehničke osnovne greške, dovoljno da ovakva ekipa Pirota iskoristi situaciju. Tako blizu, tako daleko, kvalitetna ekipa Pirota, iskusna je ekipa Pirota, nama verovatno još malo nešto fali tu, ne predajemo se, naravno, dolazimo gore u Pirote da odigramo još jedan ovakav fenomenalan meč i ja se nadam da će bude dobra utakmica. Da... Videli ste igra Živaca Nerava, ekipa koja je u trenutku bila smirenija, ja sam i pričala da sa Palankom tu nijanse odlučuju za razliku od ostalih ekipa i znali smo šta nas čeka ovde, malo smo ušli tenzično, videli ste i samom početku utakmice, bacili smo neke lopte u ruke, neke penale, to je sve odraz nervoze i tenzije i pričali smo o tome, smirivali smo koliko god smo mogli, ali mislim da je kod moje ekipe uzeo malo i danak sve onoga što se izdešavalo u Vranju, nisu još uvek uspele to da zaborave i ja se nadam boljoj našoj igri u sredu, ako tako možemo da kažemo boljoj, jer ovo je isto bila fenomenalna. Čestitam protivniku stvarno na korektnoj fer igri i one su držale do zadnjeg minuta, moglo je to da prevagne i na njihovu stranu. Revanš susret Pirot Remisijana igra se u sredu od 18 sati u Halikeju Pirotu. Uspešnija ekipa iz ovog dvomeča plasiraće se u Super B ligu. Da, ove sjajne devojke će ponovo ukrstiti koplja, kao što sam malo čas rekla, u sredu od 18 sati upravo u Pirotu, a u posljednjem kolu prve lige istog rukometaši su savladali drugu ekipu Dubočice iz Leskovca rezultatom 36-33 i prvenstvo završili na 6. mestu na tabeli. Rukometaši Pirota završili su sezonu pobedom i na kraju zauzeli 6. mesto u prvoj ligi isto grupa B sa 13 osvojenih bodova. U posljednjem kolu savladali su Halikeji, drugu ekipu Dubočice 54 iz Leskovca sa 36-33, poluvreme 18-16 za goste. I ovoj utakmici bilo je mnogo preokreta. Iskustvo i snaga bili su na strani domaće ekipe, mladost, spretnost i brzina na strani Leskovčana. U neizvesnoj završnici Pirot je pobedio sa 36-33.
33. Kapiten Dimitrije Cvetković opet je bio najbolji i najefikasniji sa 12 golova. Iskusni Simonović je postigao 9, Gogov, Gligorijević i Živković po 4 gola. Odlično je branio Moksin. Kod gostiju, Gavrilović najefikasniji sa 8 golova, Denić je postigao 7, a fenomenalni golman Mitić imao je čak 12 uspešnih odbrana. Iako su se gosti žalili na suđenje, treba reći da je Pirot sasvim zasluženo stigao do pobede 36-33. Pa kao što sam i najavljivo pre toga da je ovaj mlada i veoma kvalitetna ekipa sa tim što je pojačana sa par igrača koji igraju u Ahrus ligi. Znači njihove dva igrača su iskusna, jesu mlada, ali su dosta iskusna. Videli ste da je to bila tvrda utakmica, momci su izginuli na terenu. Pobjeda nam je bila bitna zbog konačnog plasmana na tabeli. Sa ovih dva boda smo trenutno šesti, sve zavisi od rezultata u ostalim susretima. Moguće da budemo i peti, što nam, ukoliko dođe do reorganizacije, daje šansu da ostanemo. Da se sve uzme u obzir, pretpostavljam da možete biti zadovoljni ovom sezonom, nekako smo se potajno nadali da možemo i više, ali u trenutku ovo je realnost, ja bih rekao. Tačno, znači ovo je realnost, očekivali smo mnogo više, čak smo očekivali možda i borba među prve tri ekipe. Međutim, ekipa se iz kola u kola osipala, što zbog obaveza na poslu, što zbog škole. Krpili smo se iz utakmicu i utakmicu, mislim da je ovo maksimum trenutno od naše ekipe. Omladinski rukometni klub Pirot će u narednoj sezoni igrati u prvoj ligi Istok. Prvak Vlasotince igraće u baražu za plasman u Super B ligu, a iz ove lige najverovatnije ispadaju Niška Banja i BSK Heba iz Bujanovca. Polako sportisti završavaju svoje prvenstvene obaveze i eto, prilike da se negde, da kažemo, napravi presek onoga što su uradili. U posljednjem kolu zone Istok u fudbalu, Tanas Korajić je golovima Pejčića i Đunića savladao ekipu BSK iz Bogovine i u konačnom plasmanu zauzeo četvrto mesto sa 58 bodova. Jedinstvo je u Zaječaru poraženo od ekipe OFK 019 sa 3-0. Sezonu Jedinstvo završava na 9. mestu sa 40 osvojenih bodova. Što se Senjaka tiče, ova ekipa je u Boru poražena od Istimene ekipe sa 5-0, na 13. je mestu sa 33 boda i naredne sezone će najverovatnije igrati u nižem rangu takmičenja. Detaljnije o sportu, o tome šta je aktuelno, već smo najavili i duži razgovor sa Saškom Sokolov, večeras u novom izdanju emisije Sportsko srce. Mi smo i ovog ponedjeljka probili termin potpuno opravdano. Mnogo dešavanja, mnogo aktuelnosti, posebno ovaj posljednji sportski blok koji najavljuje novo izdanje emisije Sportsko srce. Ostanite i dalje uz program regionalne televizije Pirot kako biste bili dobro informisani i naravno vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijatno.